فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. كاجي أزويشني u zadnjem ajetu suri Al-Mujadela: La tajidu qawme yu'minuna billahi vel yawmil akhir yuwaduna man hadda Allahe wa rasulah walau kanu abahum au abnahum au ikhwanahum au aširatahum. Kaže, nećeš naći narod, ljude, skupinu koji vjeruju u Allaha i sudnji dan da prijateljuju sa onima koji se suprotstavljaju, kako je preveo Besan Korkut, a vidit ćemo pravo značenje, koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa makar oni bili njihovi očevi, njihova djeca, njihova braća i njihova rodbina. Kaže Ibn Kathir u tefsiru ovog ajta, odnosno, kaže, riječ je ne prijateljuju sa onima koji imaju muhadin, znači, vidjet ćemo poslije da ima značenje, kad uđe komentar tri načela, da ima značenje, u stvari, vraća se na riječ had, had znači granca. Oni koji su stavili granicu između sebe i između sebe i drugih nekih, a oni koji ne vjeruju Allaha Dželešanu, njegov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oni su stavili, znači, granca između nas i njih je kufr. Prema tome, znači, la yuwadune muhadine, kaže, neprijatelju onima koji su sa kufrom stavili između sebe granicu i Allaha i njegovog poslanika, kaže, pa makar bili oni od rodbine. Kaže Ibn Kathir, kao što došlo u drugim ajetima. Znači, ovaj ajet je razlikuje od mnoštvo drugih ajetima u kojima je došla zabrana prijateljovanja sa nevjernicima, sa kafirima, mako oni bili. La yattakhidul mu'minuna kafirina awliya min dunil mu'minin. Neka mu'mini ne uzimaju kafire za prijatelje mimo mu'mina. Wa may fadhalika falaysa min Allahi fi shay'in, a onako to uradi neće imati kod Allaha ništa, illa an tattaqu minhum tuqah, osim da se bojite od njih nekog zla. Također u drugim ajetima Ibn Kathir ovdje naveo dva ajeta: Kul in kane abaukum wa abnaukum wa ihwanukum wa izvađukum wa aširetukum, onaj poznati ajet sura Teube, kaže, reci, ako su vaši očevi, vaša djeca, vaša braća, vaše supruge, vaša rodbina, u anvalu niktaraftu muha, i meta koji se stekli u tiđaretu tahšana kesadeha, i trgovina za čije se propast bojite, mesakinu tardavneha, i stanove, kuće sa kojima se zadovoljne, ehabbe iliku minalahi wa rasuli, ako su vam draži od Allaha i njegovog poslanika, u džihadim fi sabili, i borbi na Allahom putu, fe tarabbasu hata yati Allah bi emri, sačekajte dok Allah džešan ne dođe sa svojim emrom, a to u stvari dok Allah ne dođe sa svojom odredbom ili sa dođe sa svojom naredbom. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiq, Allah džanu ne upućuje narod fasika. Povod, kaže, ovog ajeta, kaže Ibn Kathir, kao što se prenosi od Seida ibn Abdul Aziza i drugih, kaže, unzilet aje, kaže, ovo aje, ajet koji smo prvi spomenuli, la teđi do qawma yu'minuna billahi vel yawmil akhir, nećete naći ljude, skupinu koji vjeruju u Allaha sudnji dan, da prijateljuju sa onima koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku.
kaže povod ovog ajeta, kaže objavljen, kaže fi Ubejde Amir ibn Abdullah ibn Džarrah. Ubejde, Ebu Ubejde ibn Džarrah. Poznati ashab velikan, kaže hine katele ebahu jeume bedrin. Objavljen ovaj ajet, kaže onda kada je ubio svoga oca u bitci na Bedru. Ebu Ubejde Džarrah. Voli hada kale Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu hine ja'ala al-amra shura ba'dahu fi ulaika sitte, pa kaže zato je Omer radijallahu anhu kada je sačinio da bude šura nakon njega, kada bi on halifa napravio šuru, da bude nakon njega u šestorici ljudi, a prije toga bio preselio Ebu Ubejde Džarrah, umro u Šam, kaže la ukane Ebu Ubejde hayyan lastakhlaftuhu, kaže da je Ebu Ubejde živ, kaže učinio bi njega svojim nasljednikom, učinio bi njega halifom. Toliko Omer radijallahu anhu imao veliko mišljenje i povjerenje u Ebu Ubejdu Džarraha, za koji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem redosan aminu hadihil ummah, povjerenik ovog ummeta na koga se možeš osloniti zbog njegovog veličine i njegovog povjerenja. Dalje kaže وقيلك في قوله ولو كانوا آباءهم, riječ narodnom ajetu o da oni koji vjeruju Allahe sunji dan da ne prijateljuju sa onima koji koji se suprotstavljaju, koji su na kufru, suprotstavljaju se Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže ولو كانوا آباءهم, kaže da je to, znači sad ide pojedinačnu ajetu primjer za svaku ovu vrstu. Kaže, pa makar oni bili njihovi očevi, kaže, nezele fi Ebi Ubejde katele Ebahu ime Bedr. Kaže, ovaj dio ajte, kaže, spuštan, objavljen, kaže, povodem Ebu Ubejde koji ubio svoga oca na dan Bedra. Kaže, eu ebnahum ili bili njihova djeca, kaže, fi sidik, objavljen povodem, znači, vezano za Ebu Bekra, kaže hemme jeume zin bi katli ibnihi Abdurrahman, jer je, kaže, imao namjeru toga dana da ubije svoga sina Abdurrahmana. Eu ihvanehum ili svoju braću, kaže fi Musab ibn Umeir, objavljeno, kaže, povodom Musaba ibn Umeira, katele ahahu Ubejd ibn Umeir jeume zin, toga dana je, kaže, ubio svoga brata Ubejd ibn Umeira. Kaže eu aširetehum ili makar oni bili njihova rodbina, kaže fi Omer, kaže, katele kariben lehu ime din ida. Kaže, objavljen povodu Omera, jer on ubio svoga rođaka toga dana. Kaže, wa fi Hamza, wa Alija, wa Ubejde ibn Haris, ovo trojica od rodbenih poslanika, sam salim, znači Hamza, Ali, Ubejde ibn Haris, kaže, katelu Utbe, wa Šejbe, wa Šejbe, wa Valid ibn Utbe, jeume din. Kaže, ubili su Utbeta, Šejbeta, i Velida ibn Utbeta je umedin. Ovu trojicu su znači ubili. Kaže ibn Ketir kultu, kažem ja, rekao sam, kažem min hada kabil hine istašara Rasulullah s.a.v. muslimine fi esara bedr. Kaže slično ovome, kaže ono kada je tražio mišljenje Allahov poslanik s.a.v. od muslimana po pitanju zarobljenika u bitci na Bedru. Fešare Siddiqu ben Jufadev. Kaže, pa je Ebu Bekr rekao, njegovo mišljenje bilo da ih zamijene za otkup. Da dobiju otkup zadnji da bi ih pustili, oslobodili. Fekun ma juhad minhum kuvateli muslimin. Kako bi se za ono što dobiju kao otkup od onih koji su zarobljeni dan Bedra, bilo bi time bi ojačali se muslimani, imali bi snagu u tome. Wahu benul am wal ashire. Uglavnom to su bili, znači, djeca od Amidže i rodbina njihova. La'alla Allahu an yahdihum. To je bilo mišljenje Ebu Bekra kako bi Allah dželešanu njih uputio na pravi put. Wa qala Omer. A mišljenje Omera radijallahu anhu je bilo la era ma ra'a. Kaže, ja ne mislim ono što je mišljenje Ebu Bekra. Ja Rasulullah Allahu poslanice, kaže, bel tumekinu ni min fulan. Kaže, kaže da mi se da prilika od te min fulan, kaže, karib li Umer, pa je spomenuo osobu koja je bila rodbina od Omera. Kaže, fa aktulehu, pa ga ja ubijem.
Otumekin Alijen min Aqil, kaže, a Ali radilno se dadni, omogući da ubije Aqila. Amžu. Otumekinu Fulanin min Fulan, i tako naveo je, kaže, tom i tom, da ubije tog i tog. Li'alemellahu, sad pojašnja Omer, radilo šta je pojenta njegovog mišljenja. Kaže, li'alemellahu enahu lejset fi kulubina hevadetan lil mušrikin. Kaže da Allah Želešanuhu zna, Allah Želešanuhu najbolje zna, naravno, da pokazali to. Kaže da u našim srcima nemamo slabosti, naginjanja i ljubavi prema mušricima, iako su najbliža rodbina. Aleyhi salam. Nema sumnje da je ovaj ajet, najjači po pitanju razdvajanja između imana i kufra i po pitanju onog što se ispolji u srcu vjernika. I zato Allah šan kaže u nasavku ulaike ketebe fi kulubihim iman, kaže takvima Allah Dželešanuhu upiše u njihova srca, odnosno unese u njihova srca iman. وَأَيَّدُمْ بِرُوْهِ مِنْ, i kaže podrži im sa ruhom od njeg. Vidjet ću, ima više značenja kod toga. Jedno značenje, podrži sa ruhom od njeg, odnosno daj im snagu, kao što se prenosi Abdullah ibn Abbas, sa kawahom, kao što kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, da, znači, ruh minhu, ne misli se ovdje, po jednom mišljenju, ne misli se na Džibrila, da ih pomogli sa Džibrilom, nego misli da im da snagu ruh, je, znači duša, prevodiše sa duša, sa duh, znači osnaži, a ruh znači snaga, da ih osnaži. Wa ayyadahum bi ruhim min, Allah šanu osnaži od sebe, od svoje snage. Kaže meni tesefa bi ennehu la yuvadi min hada Allahu wa rasulahu kana bahu wa khahu fa hada mimmen kataba Allahu fi qalbihi iman. Kaže onaj ko se odlikuje time da neprijateljuje sa onim ko se suprotstavlja sa svojim kufrom, neslijeđenjem Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa makar bio njegov otac i njegov brat, kaže to je onaj kom Allah Dželešanu upiše u njegovo srce iman, znači unese u njegovo srce iman. I kaže katebe lehu sa'ade wa qarraha fi qalbihi, i kaže odredi mu sa'ade sreću, a to je sreću na ahiretu, wa qarraha fi qalbihi, i tu sreću, taj ahiret, znači odredi u njegovom srcu, vazajenil imane fi besiretihi, i kaže ukrasi iman u njegovoj besiru, u njegovom znanju i poimanju vjeri. Uglavnom, nastavak ajta ne zanima nas u kontekstu večerašnje teme. Večeras govorimo o temi Mileta Ibrahima, kako je najavljeno. Milet Ibrahima, to je naravno riječ o tevhidu na kojem je bio Ibrahim alejhiselam. I to je taj njegov millet. Vraća se na najpoznati ajet, dugi ajet, u kojem se spominje da je Ibrahim alejhiselam također u kontekstu ovog ovde ajeta, da Ibrahim alejhiselam je ispoljio neprijateljstvo i mržnju prema onima, i to Allah jasno pojašnjava, to je stvar akide, prema onima koji nisu bili na tevhidu, koji su slijedili širk. I to je millet Ibrahima, znači čisti tevhid, ispoljavanje čistog tevhida. Ova tema milleta Ibrahima, on je zanimljivo da je napisao od savremenih autora, da je napisao knjigu baš pod tim naslovom. Milletu Ibrahim napisao Ebu Muhammed Makdisi, poznati onaj šejh za koji su učinjaci rekli da je pretjerivao u tekfiru. I uglavnom knjiga u suštini sa tog naučnog obrađivanja teme neprijateljovanja, odnosno prekidanja veze između muslimana i mušika i kafira, u suštini dobra, samo problem je što je on to spustio u stvarnost na države, gdje je u toj knjizi prešao granicu u tome što po njemu koja država nije objavila mržnju, neprijateljstvo i odricanje od širka, nije objavila javno prema Ujedinjenim nacijama, Sjedinjenim Američkim Državama, Rusije i tako dalje, ona je kjafirska mušička država. Pa je po toj osnovu onda počeo, proglasio sve od države da su kjafirske, islamske, muslimanske zemlje,
da su one kafirske, da su dali kafiri, taguti i tako dalje. Gdje je, jednu tačnu stvar, tematiku o tom Ilet Ibrahima, čisti teuhid, odricanje od mušrika, gdje je u stvari napravio grešku u tom spuštanju na stvarnost. Jer na takav način se ne spušta na stvarnost. Ako bi tom logikom išli kako on to radio, pa kroz istoriju islama proanaliziramo sve države koje su bile nakon poslanika, sve vlasti, sve porodice koje su vladale, iz kojih ne vidimo i ne znamo da su, nije zabilježeno da su one, kao god je došlo na vlast, da je objavio odricanje od kufra i mušika, javno to obznanio, ako to ni uradio, da ih proglasimo mušičkim, da nisu bile ispravne i da su bile na kufru i tako dalje. Što je znači pogriješio u tom spuštanju, u spuštanju na pojedine države, spuštanje tog propisa, gdje je po njemu obavezan svaka vlast, svaka država da to obznani. Što nije tačno, takvi argumenta, takvi dokaza nema širetno. Kraj kao poslanik sam sredem je dogovarao, ima dogovore, slao izaslanike određeni namjesnicima, primao od njih hedije, slao njima hedije i tako dalje. Što je tema za sebe. Uglavnom, vi znate da večeras nastavljamo sa onim drugim dijelom knjige koja se zove Tri načela. S tim da i ovaj večerašnji dio koji planiramo raditi, zanimljiva je stvar da i taj dio u stvari u suštini ne ulazi u stvarnu stvarni taj akidijski tekst koji je napisao Muhammed Abdul Wahhab, odnosno on je uzet iz neki na nekim drugim mjestima pa je spojen sa ovom knjigom. Što jel, nije toliko bitno da je da se danas tretira pod jednom knjigom i pod jednim tekstom. Vidjet ćemo i sam kontekst onog što je spomenuto u ovom drugom dijelu te knjige, drugom dijelu drugog predavanja, da znači nije direktno vezano s onim što će doći od tri načela. Vi znate šta su tri načela, to je spoznaja Allaha Dželešanu, druga načela poznaja vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, treće spoznaja vjere, sve sa dokazima. Znači to su ti tri načela, tri osnova, tri temelja koje svaki musliman mora znati. I zna se šta sve od tog treba da zna. A prije toga, prošli put smo govorili one četiri stvari koje svaki musliman treba znati, vraćava se na sure Lasr, a sada imamo ovdje, kao što kaže autor, kaže Alem, Rahime Kella, znaj, Allah ti se smilovao, enohi jeđiba la kulli muslim, vo muslimetin, da je obaveza svakom muslimanu i muslimanki ta'allumu selasjeti hadil mesail. Kaže da je obaveza, znači da znaju tri ove mesele. Prije toga bilo četiri stvari, četiri mesele, a to je ono što došlo u sure Lasr, a sad imamo tri mesele. Kako je stoje tri mesele? I vidjet ćemo da ove tri mesele nemaju neke direktne veze. Može biti kao uvod u tri načela. Kaže vol amelu bihinne, da ih ta'allum, da ih nauči, izuči i kaže rad po njima. Pa je spomenuo te tri mesele. Kaže el ula enne laha halakana wa rezakana wa lem jetrukna hemela. Kaže prva mesela, prvo to pitanje, prvu tu stvar koju važi svakom od nas da zna i da radi po njemu, a to je da je Allah Dželšanuhu nas stvorio, da nas je obskrbio, odnosno obskrbljuje nas. Wa lem jetrukna hemela, i kaže ni nas prepustio samima sebi, odnosno ni nas pustio bez naredbe i zabrane. Bel arsala ilayna rasula, nego nam je poslao poslanika. Famen atahu dakhala jannat, pa komu bude pokoran uče u džennet, wa men asahu dakhala nar, a onaj komu bude nepokoran uče u vatru. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kaže dokaz za to su riječi uzvišenog, inna arsala ilaykum rasulan shahidan alayku kama arsala ila fir'auna rasula. Kaže, mi smo poslali vama poslanika, svjedoka protiv vas, kao što smo poslali faraonu poslanika. Fa'asa fir'aunu rasul. Pa je faraon bio nepokoran, neposlušan rasulu poslaniku, misli se Musa, alisela, fa'ahadnahu ahdem vabila. Pa smo ga mi žestoko kaznili. Uzmao ovo kao dokaz za prijedhodne riječi. Odnosno, ova prva mesela hoće da kaže, govori jednoj bitnoj stvari, a to je vudžubu ta'ati rasul, da je obaveza biti pokoran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Wal amru bi ibadatihi, i naredba tu dolazi da pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to znači činiti ibadet samo Allahu dželešanuhu. Ovaj dio što kaže da nas Allah Dželešanu stvorio, da nas je obskrbio, da nas nije prepustio samima sebe, odnosno nije nas prepustio, da nije nešto naredio, nešto zabranio,
nismo prešli da je tako badava bez veze stvoreni, imao smisao što smo stvoreni, nego nam je poslao poslanika, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da nas uputi, u čemu nas je poslanik uputio, najbitniju, najkrupniju stvar zbog čega smo stvoreni, a to je ibadet, da činimo ibadet Allahu dželešanu. Cilj našeg stvaranja, doći do poslije pojašnjeno, je ibadet Allahu dželešanu. Femena tahu dehala dženne, a momena sahu dehala, znači komu bude pokoran, koga slijedi ono sa čime je došao, uče u džennet, a komu bude nepokoran, džehada ibadetela, odnosno ko bude odbije da čini ibadete Allahu dželešanuhu, dehala nar, uče u vatru. I onda je spomenuo ovaj kuranski ajet. Ovaj kuranski ajet u kojem se spominje, znači, Allah dželešanuhu će da kaže, mi smo vama poslali poslanika koji je svjedok protiv vas, kao što smo poslali faraonu poslanika. Pa je faraon bio neposlušan, pa smo ga mi žestoko kaznili. Odnos hoće da se kaže, tako ako i vi se budete tako ponašali kao što se ponašao faraon, završit ćete koji on. Bićete žestoko kaženi i završit ćete u vatri. Znači, jasna poruka, jasno značenje ovog ajeta. Druga mesela. Kaže, esanijetu ene lahe la jarda en jušreke mahu ehat fi ibadeti. Allah džanu nije zadovoljan da mu se čini širk u upućivanju ibadeta. Odnosno, da se ne upućuje ibadet uporedo sa njim još nekome drugom. To je širk. Kaže, la nebijun murselon, nije zadovoljno čini širk, da se upućuje ibadet, niti vjerovjesniku poslanu, la melekom karem, niti najbliži melecima, poput Džibrila i nekom drugom, vola gajruhuma, niti nekom drugom mimo njih, a ljudi imaju raznorazna božanstva. Ljudi obožavaju raznorazne stvari, od sunca, mjeseca, životinja, polnog organa, do iblisa, šeitana i tako dalje i tako dalje. Kaže u Adalidu Qaulu Ta'ala, a dokaz za to su riječi uzvišenog, vanel mesađide lillahi, i kaže mu mešćidi, džamije pripadaju Allahu, fela ted'u me Allahi ahada. I nemoj doviti, nemoj počivati molitvu sa Allahom bilo kome drugom. Znači, uz Allaha nemoj da činiš dovu nekom drugom, nemoj da upućuješ molitvu nekom drugom, a to je širk. Znači, nema širka bez vjerovanja u Allaha dželešanu, odnosno vjerovanju Boga. Osoba koja vjeruje Allaha dželešanu, a onda mimo Allaha dželešanu upućuje nekom ibadete, onaj koji zaslužuje samo Allaha dželešanu, tada je širk. Onaj koji ne vjeruje Allaha dželešanu, negira ga, to već nije širk. To je kufr. Značenje ovog drugog pitanja kojeg vađi naučiti i raditi po njemu je sljedeće, kaže maksuduha ibtalu širk fil ibade. A to je, kaže, poništavanje, negiranje širka u ibadetu ka inen men kane. Bilo ko da je. Znači, nema pravo da se njemu upućuje ibadet mimo Allaha dželešanu. Vođubu tevhidillah. I obaveza izdvajanja Allaha u tevhidu. Odnosno, ene laha je la jerdan jušeke mehu ahad vibad. Allah šanu nije zadovoljan da se sa njim, da se uzme neko saučesnik, suparnik, da se načini njemu suparnik, saučesnik u ispoljavanju ibadeta ka inemenekan, bilo ko da je on. Zašto? Zato što je ibadet pravo Allaha dželešanu. Fela ta'budu ma Allahi ahada, beli abudu Allahe vahdehu. Znači, značenje ovog ajeta koje spominete ovdje, fela ted'u ma Allahi ahada, i nemojte upućivati dovu sa Allahom bilo kome drugom, nemojte moliti uz Allaha bilo koga drugog, upućivati molitvu uz Allaha bilo kome drugom, to znači la ta'budu ma Allahi ahad, znači nemojte činiti sa Allahom ibadet nekom drugom, nego beli abudullah vade, nego činiti ibade samo Allahu dželešanu. Pa se možda nekom ove stvari izgledaju koji često sluša, ponavlja se, zamor, da kaže, pa dobro, kad ćemo više priču neke druge stvari, jel? Jedno ti isto uvijek pričamo. Braćo, pazite, ovo je jedna najkrupnija stvar Islama, ovo je najbitnija stvar. I s vremena na vrijeme posjećat nas na ibadet, na tevhid, izučavati ova pitanja, detalje njihove i tako dalje, to je najbitnija stvar u ovoj vjeri. Čovjek kad pogriješi u ovome, posljedica te greške je velika na ahiretu.
Dokad pogriješi u određenim sljeđima, u sljeđenju strasti, radi, čini neke grijehe i zna da je to grije, pa kada se pokaje, ili ako se ne pokaje, umri na tevhidu, on će kad tad uđu u dženet. Međutim, ako profula u širku, odnosno upućivanje badeta nekom mimo Allahu, znači tada je profulo i na ahiretu, profulo je, znači ulazak u džennet, umjesto toga uče u džehennem. I zato je krupna stvar, znači teuhid, zato je krupna stvar upozorenje na širk i upoznavanje šta je širk. I zato ga treba izučavati i zato ga treba, znači, poznavati, zato ga treba s vremena na vrijeme obnavljati. Tako da ne bi neko rekao, jel pa dobro, više smo ovo naučili, šta ima više ponavljati tu. Kada pogledamo šta u stvarnosti imamo od devijacija po ovom pitanju, onda tek se možemo uhvatiti za glavu. Da ne mislite da ako ovo toliko bezazlena stvar, kako se može desiti u muslimanskim sredinama, nije to samo kod nas, kako se može u muslimanskim sredinama desiti da ljudi slijedi, recimo te neke ovi što sufije, kod sufija što je raširno, ta akida vahdetul vujuda, sa kojim došli Ibn Arabi, Dželaudi Rumi, Ibn Seb'in, Halađi, njima slični. Znači, to je čisti kufar i širk. I širka i kufra ima u tome. I da se to uvriježi umeti, da to bude normalno, da izučavaju se te knjige i da se pričaju na hudbama i da se prevode, izučavaju se u školama kao neki vid islama, mistični tesauf, misticizam u islamu, kao neka nauka kobajage. I to se izučavamo u islamskim školama, fakultetima, i da to bude normalno, to je belaj, znači. Zato ovo ima smisla učiti. I zato treba učiti. I koliko god da učili, nije dovoljno. Onaj ko ne razumije, ko ne razumije ove stvari, ko je dozvolio da u njegovo srce uleti nešto od tih spornih stvari, gdje su ubačene mu šubhe. Jedna je vrlo bitna ovdje stvar, malo što mi izašlo s time, znači to da čovjek ako u prvom momentu izučavanja vjere ili ne izučavanja vjere, uvijek su poimanja dunjalka i života i svijeta, kada počne učiti s pogrešne strane i pogrešnu stvar počne učiti, to ostavi traga kod čovjeka. Teško se može izvući od toga. Onaj ko prvi, ono što uče u islama, ode da izučava islam sa strane misticizma, sufizma, vrlo malo se ljudi izvuče iz toga. I oni koji izvuku vas da imaju nekakve šube, nešto treba liječi, treba ovo nije jasno, ovo nije jasno, ono. Onaj ko uđe s strane neke filozofije islamske i on vas da nešto mu nije jasno. A to se sve izučava u školama. Znači, pogrešan pristup u akidi ostavi jako velik trag i posljedicu u životu čovjeka. Čak se može reći bolje čovjek da bio totalni džahil, ništa nije znao od vjere, ni učio. Kad počne učiti, uči pravi istinski teuhid. I na tome se počne odgajati. Nego kobajaga od malena, on je nešto učio sve, učio odrastao na kaborovima, išao na kaborima, tam nešto radio, tavafio, hodio i tako. Što se dešava u muslimanskom svijetu? Nije to daleko, nije to strano. Odraste na tome i to je za njeg islam. Za njeg islam to otići nešto oko kabura raditi tam. I onda kad odraste na tome, teško može poslije ta osoba da se izliječi. Jako teško, znači to treba vremena, treba kod te osobe da bude iskren, da traži istinu da bi našao. Ili obično kaže, pa ja sam ovako naučio, mene roditelj učili, mene moj imam, hođa učio ovako, koji ste vi, ti, neki drugi i tako dalje. Zato, znači, ova stvar, znači, nemojte sebi dozvoliti da vam priđeš i da kažete, ma joj, više ovo, kad će to više, tevhid nešto ovo, tevhid ono, jel, kad ćemo više malo na mjesec ići ovo, uzučavati neke druge stvari, bitnije umet, gori ovo, ono, gori zbog ove stvari, znači, u ovom se uvijek pogriješilo, zato i gori. Sljedeća, treća stvar, treća mesela, kaže Emma Salisetu, ili govor kako je došlo u tekstu, Salisetu ka ene men eta'a rasule wa vahad Allah la jeđuzu lehu muvalat men had Allahe wa rasulehu wa lau kan akrebe qaribin. Kaže onaj koji je pokoran poslaniku sallallahu alaihi wasallam, wa vahad Allah, i čini, ispoljava tevhid Allahu Đelešanuhu, onako kako treba, kaže, la je žuzu lehu, njemu nije dozvoljeno muvalat, prijateljovanje, men hada Allahu wa rasulahu, onaj ko se suprostavlja Allahu i njegovom poslaniku, wa lehu kane akrebe karibin, pa makar bio od najbliže rodbine. Kaže, wa dalilu qavluhu ta'ala, a riječi, dokaz za to su riječi uzvišenog, a to je onaj ajat koji smo na početku spomenuli. Otvorili sa njim u večerašnje predavanje. La teđidu qaume yu'minun billahi vel yawmil akhir. Nećete naći
ljude, narod, skupinu koja vjeruje Allaha i sudnji dan, zadnji dan, sudnji dan, i uvadune men hade Allahe wa Rasul, da prijateljuju s onima koji se suprotstavljaju Allahu i njegovom poslaniku, velau kanu abahom, pa makar oni bili njihovi očevi, evo ebnahom, njihova djeca, evo ihvanom, njihova braća, evo aširetom, njihova rodbina. Pazite, ovo su krupne riječi. Čovjek o njima kad razmisli, znači jako su teške i krupne. Teške za sprovedbu u praksu. Evo, analiziramo mi sami sebe. Analiziramo mi sami sebe i naše stanje, kako bi se mi ophodili, kako bi se mi ophodili da smo došli u sličnu situaciju u kojoj su došli ashabi i onom čemu si bili. Da li bi bilo vaganje rodbini ili bi bilo vaganje čistom tevhidu i odricanju od širka i mušrika. Onako kako ovdje je opisano u ajetu, što Allah Dželešanu pohvalio njihovo. I ajet je objavljen povod onog što su radili ashabi. I do kraja ajeta, da navodim ajde do kraja ajeta, značenje ovog trećeg pitanja kojeg vađib da naučimo i da radimo po njemu. Zašto je vađib? Otkud autor Muhammedu Abdelvehabu da kaže da je ovo vađib? Pa zato, znači, što ovi dokaz koji vam spomenuo jasno i dokaza je drugi koliko hoćete. Nama nije cilj da spomenu sve moguće dokaze po ovim pitanjima, a njih je mnoštvo. Jasno ukazuju na ove stvari. Jasno ukazuju na ove stvari. A onda se postavlja pitanje, dobro, zašto je on spojio baš ove tri stvari? Nakon pokornosti poslanika s.a.v. činjenje, ispoljavanje čistog tevhida, klonjenje širka, i treća stvar, neprijateljovanje sa mušicima i odricanje od mušrika. Zašto je spojio te stvari? Otkud te tri stvari da spoji? Vjerujte, ima i tekako smisla. I sad kad analiziram, znači o tome možda čito predavanje držati, zašto su ove tri stvari povezane? Jer one nisu došle nekom šarijaskom tekstu da su spojene ove tri stvari, nego je to on u ovom svom tekstu u kojem govori spojio na jednom mjestu. I koja je ta uzajamna veza među njima? Uglavnom, ova treća stvar, treća stvar koja je spomenuta ovdje, a to je onaj koji je pokoran poslaniku i izvoje Allah Dželešanu i ibadetu, čisto ispoljavanje tevhida, nije mu dozvoljeno da prijateljuje sa onim koji su suprotstavljali Allahu i njegovom poslaniku, znači sa kafirima. Treća stvar, znači bejanu vudžubil muvalatil mu'minin. Ovdje je, znači, pojašnjenje da je vađib da mu'mini muslimani ispoljavaju prijateljstvo prema mu'minima, prema vjernicima. Ubara'atil mušrikin, i da se odriču od mušrika i širka. To je od osnova akide. Tako musliman treba da se ponaša. Odlika munafika, da odmah dodam, da bilo jasnije o čemu govorim, odlika munafika je obrnuto. Ne voli mu'mine, ne prijateljuje sa njima, vazda nešto priča pod njih, stalno mu nešto kod mu'mina ne valja, a kafiri su dobri, voli njih, ističe njih, hvali njih. To kad nađe kod neke osobe, kod ljude, obično možete naći u muslimanskim sredinama, to obično neki tamo koji u medijima pišu, neki koji su završeni na zapadu, a živi u muslimanskoj sredini, u arapskom svijetu pogotovo, ne smiju ispoljiti jasni kufr, pa onda počnu s ove strane priču. Kako sve ne valja, sve što kod muslimana ne valja, a sve što kod kafira valja. Te im valja nauka, te im valja tehnologija, te im valja ovo, te civilizacija, te odjeća, te ovo, te ono, sve živo im valja, kod nas ništa. Nemoj mi, sam kaže, zvat brata i muslimana i sestru, nemoj mi nisam. Znači, da je kod kafira, da je sa njih, to bilo dobro. To je devijacija, to nije ispravno. Jedno je reći da kod nas neštima treba popraviti stanje, znači to je jedno, a drugo je ispoljavati simpatije prema onom svemu što je kod njih, a vamo mržnju, neprijateljstvo i odvratnost i čak neki povraćaj na ono što je kod nas. Zaista, tako se osjećaj, tako ružno osjećaj. To je suprotno od ovog ovdje. Znači, nama je obaveza od vjere, od akide, da spoljavam prijateljstvo, simpatije, ljubav prema mu'minima. Kakvo god je stanje, naravno to, kad kažemo stanje, to znači ne treba podržavati ono što nije u redu, što se ne slaže sa ono što je od islama, ne treba popravljati. Ali sama činjenica da je neko mu'min, da je vjernik, zaslužuje našu pažnju, prijateljstvo i ljubav. Za razliku od mušika, kjafira, gdje se trebamo od njih odricati, ispoljavati neprijateljstvo i mržnju. Neprijateljstvo to ne znači da ih treba ganjati i ubijati. Govorit ćemo o tom drugom priliku kad dođe do toga. Odnosno, onaj ko ostvari ove dvije stvari što su ovdje rečene prije toga, znači, pokornost poslanika, ono pod jedan što je spomenuo, dva,
ispoljavanje čistog tevhida, to dvoje se, kad se ostvari, dolazi se do ovog trećeg. A to je Vela Walbera, El Vela Walbera, ona knjiga kod nas što je prevedena, vi se nje sjećate, ona ljubav i mržnja u islamu, tako je prevedena, s tim da to nije precizan prijevod, i vjerojatno ima svoje razloge što je tako prevedeno, jer knjiga je naslov knjige El Vela Walbera. El Vela znači ljubav i prijateljstvo prema muminima. Bera, mržnja, neprijateljstvo prema kafrima, mušicima. To je pravo značenje. Međutim, ono je malo prevedeno zato da ne bi plaho upadalo u oči onima koji zagledaju sve nam. U dlaku gledaju, dlaku ja, eto, traži. Znači, ovo treće dođe kao nešto, kako kaže se narodsko, znači, tabija lazim. Znači, nešto što slijedi i obavezno proizilazi iz ovog dvoga. Ovo treće. Znači, pravi mumin koji je pokoran poslaniku, ispoljava čisti teuhid, znači, on mora da voli i ispoljava ljubav prema muminima i odiče se širka i mušrika. Znači, nelogično je da on voli kafire, da prijateljuje sa njima, a oni istovremeno negiraju Lažešanu, ne voli negiraju Lažešanu i ne voli poslanika i opreći sa njima i ne slijedi. Nelogična ta stvar, znači, nemoguće da to dvoje se spoji u muminu, u srcu jednog mumina. Znači, što se tiče imana, znači, što se tiče imana, znači, koji dolazi nakon pokornosti Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ispoljavanja tevhida prema Allahu dželešanuhu, znači, potpuni iman koji proizilazi iz toga je, znači, da se ispoljava, znači, ljubav prema onima ispoljava neprijateljstvo prema onima koji su suprotstavili Allahu, njegovog poslanika. Ovo šta znači ovo? Men hada Allahe wa rasulehu. Kod nas je prevedeno u tefsiru, kaže men hada Allahu, kaže onaj ko suprotstavi Allahu, njegovog poslanika. Ispati iz ovog se možeš, znači, onaj ko se ne suprotstavi od kafira, znači, njega možeš. Sa njim možeš ga i voliti i tako dalje. Što nije ispravno. Znači, drugi ajet je to pojašnjavanje, da nije samo onaj, jer prijevod nije precizan, nije onaj koji se suprotstavlja u smislu borbe, nego onaj koji ne slijedi, ne priznaje Allaha dželešanuhu, niti priznaje poslanik sam znači kao posljednjeg vjerovjesnika, on upada u tu kategoriju. Znači, drugi ajeti također to pojašnjavaju, znači da se misli uopćeno onaj koji ne slijedi ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato komentatori ovdje na ovom dijelu kažu, odnosno račesno izabiru od tefsira iz kuranskog ajeta, men hade Allahe wa rasulehu, onaj kaže da se ovdje vraća riječ hade, vraća na riječ had. Had mutemejiz, znači, had znači neka granica. Znači, neka granica, nešto mutemejiz, sa čime se nešto razdvaja. A ta granica koja nekoga razdvaja od Allaha i njegovog poslanika, ono što razdvaja nekoga od Allaha i njegovog poslanika, to je kufr. Ono što to odvoja od Allaha, to je kufr. Prema tome, znači, značenje ajeta je da mumini budu u jednoj strani, a mušici su u drugoj strani i to je ona granica među njima. Znači, granica između mumina i kjafira i mušrika je ovo što ovdje spomenu men hade lahve rasulu. Znači, onaj koji prihvati Lažešanu i slijedi poslanik, on je na jednoj strani, onaj koga ne slijedi i ne priznaje, on je na drugoj strani. Znači, ne misli se ovdje samo onaj koji se suprotstavlja ratuje protiv Allaha i njegovog poslanika, nego uopće, znači, koji je na kufru. Znači, onaj ko je, znači, men hade lahve rasulehu, znači, onaj ko ne priznaje Allah dželešanuhu i njegov poslanika ne slijedi, pa makar, znači, na početku ajet kaže, nećete naći ljude koji vole juvadune, koji vjeruje Allah sudnji dan, kaže, a vole, kaže, onog ko čini kufru Allah i njegov poslanika i ne slijedi ga. Znači, nema prijateljstva sa njima. I to je pojašnjeno naravno i drugim širijetskim tekstovima, samo se vraćamo na ovo ovdje. Naravno, ovo je sad tema za sebe, ovo velika, krupna tema, da ne otvaramo ovdje polje, po pitanju tog odricanja od širka i mušrika, ispoljavanje neprijateljstva i mržnje. Vi znate da je danas popularno, da je danas rašireno, i to je devijacija akidetski, da je od islama da se širi samo ljubav, da u stvari islam jest u stvari ljubav. To je došlo pogotovo od sufija, znači taj išk ilahi. Išk znači ljubav.
iškila, božanska ljubav, samo širi ljubav, on tebe šamarčinom, ti njemu ljubav i tako. Znači, samo ljubav, širi ljubav i od toga nastalo, to je sad kao to mistično tumačenje islama se vraća na to, znači, da i to je pogotovo Raširi Dželaluddin Rumi, znači, da je ljubav najviša, najveća, najvrednija stvar u islamu. Što je tačno, to je glupost, batil, znači, nije tačno. Znači, ima dio ljubav, ali koja ljubav? Znači, pojasnim jasno širijskim tekstom, a ne ona njihova, znači, ta zabludila koja, akida koja je odvela u kufr. Znači, tema ova prijateljovanja sa muminima i ispoljavanja odricanja i pretresa prema kjafirima, to je duga tema. Znači, ona se posebno treba živati i izučavati. Ovdje je sam spominuta usput kao osnova da se izučava. Znači, ima tu detalja. Znači, islam je između dvije krajnosti. Znači, ljudi po pitanju ovaj el vela u el bera, el vela, ljubavi i prijateljstva prema muminima, bera, mržnje, neprijateljstvo i odricanje od mušika i kufra. Znači, mumin ne smije ići u krajnost. Inače u islamu uvijek bilo koja krajnost je stramputica. To nije, znači, mora ići ono kako su pojasnili šarijetski tekst. Krajnost u smislu toga da ode, da shvati iz toga da u stvari treba, da je dozvoljeno ubijati, krast njihovu imetat, uzmat njihovu imetat, da njihova krv uvijek halal i tako dalje. Kogod je od kafira, a naravno onda usput je protekvir oni koji nisu kafiri i tako dalje. Znači, to je pogrešno razumijevanje ovog temelja. A ima obrnutu stvarnost. Imamo obrnutu stvarnost, a to je ono da se ispoljava ljubav, prijateljstvo prema kjaferima, odnosno kao da nema granica, nije bitno koje si vjerije, nije bitno na čemu se, bitno da si čovjek, da si odademo, smo na kraju svi nastali, jel, i tako dalje, on se ispoljava, suprotna akida, jel. Jedna i druga krajnost je pogrešna. Znači, ovdje čovjek mora biti precizan, mora se baš držati onako kako je došlo u šarijatskim tekstom. Svaka krajnost je pogrešna. Te detalje, tu precizno, znači, tu treba izučavati. I treba čuti onako kako, znači, na što ukazuju šerijski tekstovi i što je nam bilo praksa poslanik sam sada shaba i što su pojasnili nam učeni ljudi. A ne da čovjek sebi kako nešto skonta, umisli i onda uleti u nekakve, jel, devijacije, zablude i napravi bela i sebi i drugima zbog pogrešnog razumijevanja. Onda ovdje dolazi nam, znači, ovdje jedan dio koji je početak tri načela. To je nekoliko rečenica i završit ćemo to. Znači, tek sad počinje nam knjiga, odnosno tekst tri načela. I to sa riječima Ja'lem ašhedak Allah li ta'atihi. Kaže, znaj, uputio te Allah njegovoj pokornosti. Enel hanefijete millete Ibrahim. Da je hanefijet nema veze sa hanefijskim mezhebom, da ne mislite. Enel hanefije, misli svode monoteizam, pojasnimo to poslije. Kaže millete Ibrahim, da je to millet Ibrahima. Millet misli se ovdje vjera Ibrahima. En ta'budellahe vahdehu muhlisan lehu din. Da obožavaš Allah Žešanu, njega jednog jedinog, iskreno mu vjeru ispovjedajući. Muhlisan lehu din. Vobi dhalike emer Allahu džemija nas. I kaže, to je naredio Allah Žešanu svim ljudima. Znači, ovu stvar je Allah Žešanu naredio svim ljudima. Znači, svim vjerovjesnicima, svim umetima, svim miletima. Wa khalaqahum leha. I stvorio nas je zbog toga. I spomenut ću onda dokaz. Kaže, kema qala ta'ala, kao što kaže uzvišeni, wama khalaqtul džine wal insa illa liya'budun. Ja nisam stvorio ni džine, ni ljude, osim da me obožavaju, da mi ibadet ispoljavaju, a ne kao što je Besim Korkut preveo, da mi se klanjaju. Znači, klanjanje je jedan vid ibadeta. Znači, ispravno reći, ja budu, znači, da me obožavaju ili da mi ibadet ispoljavaju jedno i drugo i misli se na isto. Kaže, a onda pojašnjava ovdje šejh Muhammed ibn Abdulveha, kaže, wa ma'na ja budun, a značenje ja budun, juvahidun. Juvahidun, znači, da ispoljavaju tevhid. Znači, ispoljavaju ibadet samo Allahu Dželešanu. Značenje ovog dijela ovdje, ukratko da pojasnimo, a to je, imamo ovdje, znači, riječ hanefije. Ona se čisto, ona je došla u mnogim šerijskim tekstovima. Decimo da je vjera islam hanefije semha. Da je hanefije, znači, čisti monoteizam semha, da je fleksibilna, da je širokogruda. U granicama kako pojašnjena, naravno.
Uglavnom, značenje hafije, kao što kažu mnogi komentari, kaže, ima, može imati dva značenja. Prvo, kaže, opće značenje, a to je, kaže, da je to islam. Kad kaže, ovdje u tekstu, kaže, enel hanefijete millete Ibrahim, da je islam millet Ibrahim. Ovdje se misli islam u stvari, na što se misli islam? Ne to da, je, da se Ibrahim, alejhiselam, ili bilo ko od vjerovjesnika prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da se zvali muslimani. Kada do onih kuranskih ajetima gdje je spomenuto da kaže da enena muslimin ili muslimun tako dalje, znači misli se isti islam, predanost onome sa čime je došlo, a ne misli da sebe zva, da su bili zvati, niti je bilo poznato ikada je neko prije muslimana da se neki od ovih naroda kojim došli vjerovjesnici da se zvali muslimani. Jel vama poznato? Se čuli ikad? Tako da ne mislite da imate pogrešno da kaže, jel kaže, zna se desiti neka rasprava, među, pa kaže, jel, za nisu svi, kaže, vjerovjesnici prije bili muslimani. Ako, ako misliš pod muslimani da su slijedili, bili na tevhidu, na ispoljavanju tevhida, to je tačno. Ako biš da su muslimani, da se zvali muslimani, da su i drugi zvali muslimani, tira, to nije tačno. Znači, nađemo jedan argument i dokaz da se zvali muslimani, a ono što došlo u ajetima gdje spomenuti, znači, se mako muslimine min kablu, nazvao muslimin, znači, musteslimin, koji se predali ono što je došlo vjeri, predali ono, naredili, znači, ono, slijedimo to i selam aleikum. Znači, misli se na taj isti islam, predanost onome sa čime je došlo, sa čime je došao vjerovjesnik, a ne da su se zvali muslimani. Drugo značenje ovog hanefijeta, riječ hanefije, ovu riječ trebali bi znati zato što se ona, znači, što došlo u šerijatskim tekstovima. A to drugo značenje kaže, u stvari kaže iqbalu alillahi bi tevhid. Predanost Allahu sa tevhidom. Mada jedno i drugo, jel, jedno jedno te isto, kaže u omejlu an kulli ma sivahu. I kaže skretanje od svega što je mimo čistog tevhida. Jer inače riječ hanifen, a vi znate u kuranskim ajetima na mnogim mjestima došlo, vama kane hanifen, pogotovo za Ibrahima. Hanif znači hanif znači mail ani še u jezičkom značenju. Znači mail znači skrenuti od nečeg. Znači skrenuti od onog, znači od svega onog što nije čisti tevhid. Znači, znači ispoljavati, zato znači riječ hanefije se vraća na monoteizam. A onda imamo ovdje sad, jel kako da se razumije ovdje? Što je spomenuto ovdje da je hanefijet koji je u stvari islam u značenju toga tevhida čistog ili predanost Allahu sa tevhidom, jedno drugo značenje slično, samo drugačijim riječima se objašnjava. Što je to nazva, to, što je zato za rekao šejh Muhammed Abdullah da je to millet Ibrahima? Zato nije bio millet i drugi vjerovjesni, što je baš Ibrahima, jel? Pa jedno od dvoje tumačenja tu ima. Prvo, zašto Ibrahima ovdje izdvojio? Zato, zato da se millet Ibrahima u smislu da je Ibrahim, alejhiselam, od svih poslanika, znači, najbolje ostvario teuhid za vrijeme svoga vjerovjesništva. I to se spominje u nekoliko kuranskih ajeta. Znači, da, gdje se izdvaja da Ibrahim, alejhiselam, ispolju čisti teuhid. Vi znate, mnoge priče, događaje koje su vezane za Ibrahim, alejhiselam. Znači, pošto je on od vjerovjesnika najviše ispolju teuhid, znači, pa se njemu to pripisao millet Ibrahim. To je jedno tumačenje, znači što je ovdje spomenuo da je hanefijet čisti monoteizam millet Ibrahima. Zato što ga on najviše ostvario, a mi ga slijedimo u tome svakako. A svi su vjerovjesnici isto vrijeme bili na isto. Znači svi su vjerovjesnici, znači vjera vjerovjesnika je ista u smislu tevhida i akidije. Kod toga nema, znači, dileme. Svi su pozivali u čisti tevhid. U akidu su bili svi na isto. A u fiskim propisama o šarijetu nešto drugo. A ovdje vezivanje za Ibrahima se vraća na to. Jedno tumačenje, to znači zato što on najviše ispolio tevhid i najviše je spominjan u šerijskim tekstovima kao onaj koji je potpunio tevhid. Naravno i drugi su potpunili, ali ovdje ga najviše on ispolio. A drugo značenje u stvari kaže zato što je mušicima za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki bio, oni su sebe tretirali da su oni sljedbenici Ibrahima alejhiselam. I od nasljedstva Ibrahima alejhiselam bio obavljanje hađa. Mušlici su obavljali hađ. I kad je došao poslanik sa islamom, mušlici su imali hađ i obavljali hađ. Međutim, posebnim obredima. Znate da su žene hodale gole okolo Kabe i tako dalje. Znači, sa određenim, naravno uz širk, kufr koji su radili. I onda, smisa ovdje pominjanja da je hanefijet, monoteizam čisti millet Ibrahima je to da se kaže mušicima
da je najpreći onaj koji slijedi millet Ibrahima Muhameda, ali on sa čime je došao, sa islamom, a ne vi mušici koji mislite da slijedite, da ste njegovi nasljednici. Jer ako ste vi bili njegovi nasljednici, on ispoljavao čisti tevhid, kako ste vi došli sa, kako ste došli sa kipovima, sa širkom koji imate kod sebe. Pa se hoće da naglasi njima da je najpreći onaj ko se može pozivati na Ibrahima alejhiselam, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je došao sa tevhidom na kojem bio, na kojem je bio Ibrahim alejhiselam. A onda nasavuk kaže, znači kad se pojašnjava šta je taj millet Ibrahima, to je ovaj entabudallahu wadahu, da obožavaš Allah šanu jednog jedinog, muhlisan lehu din, iskreno ispovjedajući vjeru, a onda kaže uobizalike emer Allahu džemijanas, a kaže to je naredio Allah šanu svim ljudima, ne samo vjerovjesnici, vjerovjesnici to pozivali na to ljudi. Spor između vjerovjesnika i njihove narode bio u čemu? U tevhidu. Nije bilo oko toga da li postoje Allah šanu, nego kome se ibade čini. I kaže, to je Allah šanu naredio svim ljudima. Svim ljudima naredio. Kaže, wa halaqahum leha. I stvorio je ljude zbog toga. Šta je dokaz za to? Kaže, dokaz za to su riječi uzviš vama halaqtu džinne valinse illa li abudun. Ja nisam stvorio, ili stvorio sam džine ljude samo da me obožavaju, samo da mi ispoljavaju ibadet. A otkud ovdje, u ajetu je došlo, ja nisam stvorio ljude i džine osim da me obožavaju. A ovdje kaže autor, naredio im, kaže, vabidhalik emer Allahu džemija nas. Allah je šanu naredio svim ljudima da ispoljavaju ovaj tevhid. A ajet se govori da je stvorio ljude radi tevhida. Objašnjenje je tu, ako Allah je šanu nas stvorio radi tevhida, ako nas stvorio da činimo teuhid, znači da nam je ga naredio. Ne možemo biti stvoreni, znači stvoreni da bi to radili, osim da nam je to naređeno. Naravno i drugi šerijatski tekst pojašnjavaju da je naređen teuhid, oko toga nema dileme. Doći vam pojašnjenje toga detaljnije. I ovdje on kaže značenje jabudun i uvahidun, to da je došlo u mnogim šerijatskim tekstovima. Vi znate onaj poznati hadis od Muaz ibn Džebela, kada ga je poslao, nisam hadis mutefekon, ali kada ga je poslao u Jemen kao namjesnika, kao kadiju, pa mu je rekao ti ćeš tamo doći stanovnicima, narodima, ehli kitabija, kaže, pa neka bude feltekun awal ma ted uhum ilih, neka bude prvo što ćeš pozivati, kaže, en je kulu la ila, prvo što će pozivat, rivajat mu tefak na lihi, kaže, da kažu la ila ilala wa Muhammed Rasulullah, znači da izgovore dva šehadeta, a u rivajatu došlo, en ju vahidullah, kaže, da čine ispolje tevhid, da ispolje čisti tevhid, a to u stvari la ila ilala. Nakon toga kaže, znači ovo sve dovodi, još imam dvije rečence, do početka knjige, ona tri temelja, kojima mnogima od nas gleda toliko bezazeni, jel šta ima govoriti o tri temelja, da spoznaš Allaha, njegov vjerovjesnika i vjeru islamu, neke stvari, a vidjet ćemo koliko tu ima bitnih stvari koje treba svaki musliman da zna. Kaže, a'adamu ma amar Allahu bihi tevhid, najveća, najbitnija, najkrupnija stvar koju Allah džešanu naredio je tevhid. Wahuwa ifradu Allahi bil ibada. A to je, kaže, izdvajanje Allaha dželešanu sa ibadetom. Kaže, wa'adhamu ma neha anhu širk. A najbitnije, najuzvišenije, što je zabranio je širk. Kaže, wahuwa da'vatu gajrihi ma'hu. A to je, kaže, upućivanje molitve, dove sa Allahom nekom drugom. Uz Allaha nekom drugom. Kaže, u delidu qavlu ta'ala, wa'budu Allahe wa la tushriku bihi shay'an, obožavajte samo Allaha i nemojte njemu činiti širk ni o čemu. Nemojte ispoljavati uz ibadet njemu nikome drugom, nekome drugom ibadet. A onda nakon toga dolazi, kaže, wa idha qila laka, ako ti bude rečeno, kaže, mel usulu thalata, koja su to tri temelja? Eleti jeđib ala linsani marifata, koja je obavezamo samo da zna, pa kaže onda odgovori to i to. E to ćemo nastaviti sljedeći put, a samo da završimo ovdje, znači ovaj dio ovdje što kaže teuhid. Vjerojatno smo dosta slušali, mnogi često slušali definiciju teuhida, šta je to teuhid. Mnogi učenjaci kad govori o teuhidu, kaže teuhid ima dva značenja, jedno je
jedno je šire značenje, jedno je uže značenje, također širk ima šire značenje, ima uže značenje, kako tevhid ima, ima šire i uže značenje. Tevhid ima uže značenje, odnosno šire, prvo šire da krenemo, znači mana am, šire značenje ima, kaže, ifradu Allahi bihuquqihi, izdvajanja Allaha Dželešanu sa njegovim pravima. Allah Dželešanu se izdvaja sa nekim određenim pravima. Koja su to prava? To kad se nazira koja su to prava, učenjaci kad se izdržavaju od tevhidu i izdvajanja Allaha Dželešanu njegovim pravima, znači na dva različita načina tumači. Jedno je ono klasično što smo mi često slušali i učili, a to je one tri vrste tevhida. Tevhid uluhijeta, tevhid rububijeta, tevhid esmaovo sifat. I znamo šta je jedan i drugi i treći. Drugi opis je ono što često koriste mnogi učenjaci, pogotovo Šejh Islam Tejmije, Ibn Qayyim i učenjaci koji su na njihov način tumačili, a to je spominjali u dvije vrste. Kaže haqqullahi fil marifati wal isbati wa haqqullahi fil qasdi wa talabi. Kaže pravo Allaha Dželešanu u spoznaji i potvrđivanju. U spoznaji i potvrđivanju. A to je šta? Ovo prvo ulazi tevhid uluhijeta i esmaju wa sifat. Haqullahi fil marifati. Pravo Allaha Dželešanu spoznaj. Spoznaj znači, to spoznaš da Allahu rububijet. U isbati da potvrdiš njemu lijepe osobine, svojstva, imena i tako dalje. Znači u ovo prvo ulazi znači tevhid uluhijeta i rububijeta i esmaju wa sifat. U haqullahi fil qasdi wa talabi, to je to druga vrsta, kaže prava Allaha Dželešanu u namjeri i u traženju. U namjeri i u traženju, to smisli ispoljavanju ibadeta. Ibadete, namjera i traženje, ono što nešto hoćemo sa time. Tako da, znači, ovo je samo različita klasifikacija podjela tevhida. Znači, ovo je opće značenje tevhida. A imamo ono uže, specifično značenje tevhida, to je ifradu lahi bil ibade, to je što naveo ovdje šejh Muhammed ibn Vehab. A to je, znači, opće znači koje nama rasprostavljeno. Kad kažemo šta je to tevhid, kaže to je ifradullah, izdvajanje Allaha u ibadetu. To je ono uže značenje tevhida. A ono šire je ono prvo što smo rekli. Znači, izdvajanje Allaha u njegovim pravima, pa smo spomenuli da to su sve tri tevhida. A ovo je dužo, uže značenje tevhida kad se skrati tevhid samo na ibadet, na tevhid uluhijeta. Šta je dokaz za to? Znači imamo koliko hoćete dokaza koji potvrđuje malo prije spomenuo na hadis Muaz bin Džebela en yuvahidullaha da ispoljavaju tevhid čisti samo Allahu Dželešanuhu, pa onda ona telbija koju mi učimo na hađu, na kad idemo na hađu na umru lebejke Allahumme lebejke lebejke la šarike leke lebejke i tako dalje, u toj telbiji se znači ispoljava čisti tevhid koji spominjete ovdje u ovom značenju, govorimo ono što ukazuje na značenje ovog tevhida. A onda imamo sa druge strane, a čak je ovdje dokaz, rekao šta je dokaz za ovo izdvajanje laže se u njegovim pravima. Kul huve Allahu ehad je znači imamo tu, znači ispoljena sve tri vrste tevhida. Kad kažemo reci on je Allah jedan. Šta znači jedan? Šta znači to on je Allah jedan? Znači značenje to Allah je jedan u svom rububijetu, u svom ulohijetu i u svojim u esmaju wa sifat. Kako u rububijetu? Allah je jedan onaj, znači onaj koji je rab gospodar, koji oživljuje, umrtljuje, stvara, obskrbljuje i tako dalje. Znači on je jedan u tom, jedini on to sve može raditi. U ulohijetu, Allah Dželešanu jedan u ulohijetu, jedan je znači onaj koji zaslužuje da mu se ispoljava i sve vrste ibadeta. Mimo njega niko drugi ne zaslužuje. Jedan je u esmaju wa sifat, kako jedan od svojih svojstva, znači on jedini ima ta uzvišena, lijepa svojstva i imena koja niko drugi nema. Znači može ima zajedničko imena i nazive, ali niko nema poput Allaha Dželešanu uzvišena svojstva i imena. Znači to znači čak i samo ovog ajeta možemo izvući sve tri ta tevhida. A onda ovdje što spominje širk, također znači širk možemo podijeliti na dvije vrste. Slično ovo obrnuto, samo tevhidu. Znači, kad kažemo šta je širk, širk kaže to je dja'alu še'in min hukuki lahi li gajir lah. Kaže, stavljanje nečeg od Allahovih prava, davanje nečega, nekih od Allahovih prava nekome drugom mimo njega. Koji prava? U rububijetu, u ulohijetu, jesmavio sifat. Znači, to su Allahova prava. I kad ti nešto od toga usmjeriš nečemu mimo Allahovih prava, činio si širk. To je u širem značenju, u općem značenju. Na to ukazuje riječ uzvišenom fela teđalu lillahi andada, vantum talimun, i nemojte Allahu Dželešanuhu
nemojte imati uz Allah dželešanu endad, nemojte uz Allah dželešanu imati božanstva, kumire raznorazni. Znači, pored njega da imate druge, u sve tri ove stvari. Znači, može se uzeti neko drugi, ili kao što došlo u poznatom hadisu Mutefekon alejhi od Abdullah ibn Mes'uda, u kojem je došlo da je poslanik pitao ka ayu dhanbin azam, kaže koji je najveći grijeh? Pa je odgovorio, kada je upitan poslanik, poslanik upitan, pa je on odgovorio, teđalu lillahi nidda. Kaže da učiniš Allahu Đelešanu nidde. Nidde znači da mu učiniš saučesnika u bilo čemu od njegovih prava. Wa huwa khalaqaka, a on te je stvorio. I drugo, ovo drugo značenje tevhida, ono uže značenje koje je nama poznatije, a to je džalu šej min efa'li li baditi mutakarribih li gajri Allah. Kaže da uputiš nešto od dijela ibadeta koje mi radimo, nekomu milimo Allah Đelešanu. To je ono uže značenje širka. Znači, mi kad kažemo, definišemo šta je širk, kaže da uputiš ibadet, bilo koju vrstu ibadet, nekom drugom ima Allah Đelešanu. To je ono nama poznatije, znači, a to je uže. A ono šire znači, znači ona tri Allahova prava, a to su misli u rububijetu, uluhijetu i esmaju sifat. S time smo završili ovaj uvod. Molim Allah da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznim i da nam otvori srce za razumijevanje ovih tema i da ih razumijemo i da znamo i da sprovedemo u praksu. I braćo, nemojte nikad pomisliti da je dovoljno izučavanje ovih tema. Znači, to podlačim, ovo je vrlo bitna stvar. Oživljavamo srce sa tevhidom, sa njim, zbog njeg smo stvoreni, sa njim živimo i stalno, konstantno nešto izučavati vezano za tevhid i upoznavati ono čega se treba najviše kloniti, a to je širk. Znači, to nam je najpotrebnija stvar. Jer to je ono što će nam biti prisutno na ahiretu. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Innal islama بدا غريبا إنما دعوة إسلامية